Vi koji se želite gledati bolje, te pare sve odmah dajte u humane svrhe tamo. Nalaze Rambo od braće Ikeljiće i Zećo braće Hafizoviće. Nam dolazi iz Ramića, tako općina Ključ, a braća i čača Hafizović, Jezerski kod Petbosanska Krupa. A Vojići, a hvala Jukane, e Jukane, ali eto općina Ključ, jel tako? Come on.
Danas u muzičkom dijelu programa su braća Majdanac iz Starog Majdana. Nećete trebati Dubica ovdje, Kozarac. Ekspedicija Donjeg Vakfa Bugojna, Šake je tu na čelu, Brnko, Crni, Selmača. Imamo Muharema, Čegu. Tu je Muharem. E, Muharemi! Jeste, jeste, hvala Muharem, ovo kaže Dubica. Feća, Feća, Ferid je. Omerinović tu. Vi koji pristižite vidite sami da ulaznica se ne naplaćuju, ali ovdje možete kupiti ulaznicu u mojoj blizini kod ovih organizatora da date učešće. Kupovinom te ulaznice pomažemo Aleta Hođića koji je trenutno u Republici Turskoj, tačnije transplantacija jetri, supruga je donirala, jel tako, Dubica, da je supruga donirala Aletu Hođiću jedan dio jetri transplantacije i uspio je. I sin je sa njime tu u slučaju da zatreba šta podrška, neka im je sretan ubrzo i povratak. Monak. Kadr si. Vlasnicima bika bodača je najdraža pobjeda. Nije lako hraniti bika bodača, nije lako ga trenirati pored hrani i baš za nekoga je skupo, za nekoga nije, ali opet najdraže im je kad dođe do borbe, ništa im nije teško, ni skupo kada bik pokaže da je dobar borac u areni. A još kada ga i vi nagradite aplauzom jednim, onda je još draže. Nagradimo u borbi jednim aplauzom publikom. Zaslužili su oba bika bodača i vlasnici, braća Ikelić i braća Hafizoviće. Ikelići dolaze iz Vojića, a Hafizovići Jezerski, općina Krupa. Evo 20 sekundi.
držao lijepo. Ne smetam ti ja, ne smetam. Rekao sam sponzori, to je donatori za liječenje našeg Aleta Božića po nadimku Pumparica, Hajro Perenda 50 km, Zvonimir Penava 100 eura, Mujo Hrvačić 100 eura, Ramiz sinovi prijatelji iz Minčena, Minhena 270 eura, Jakov Kokan 100 eura, Isko Poljić 100 km, Mateo Komšo 100 km, i Brišim Brišo Dervišić 50 eura, Osman Selman 200 eura, i Zudin Ahmetović 400 km, Fazlić Adil 50 km, Ismet Merdanović 100 eura, Mirsad Pivolić 100 eura, Mirima Merim Krupić, harmonikaš 200 km, Mevludin Mutapčić 50 eura, Aco Batar 100 franaka, Kozarac Enver 100 km, Merdanović Merdanović Veli Velo 200 km, Merdanović Čevat 100 km, Rufat Selvan 100 km, Nusret Šido 50 eura, Čača i braća Majetić 200 eura, Remzo i Hilmo Čafić 100 eura, Mehro Paj 100 km, Sejo Humkić i Zavidovića 200 eura, Dado Kurtavljević 100 km, Emir Jusić i Čangel Jusić 50 eura, Garibović Aldin 100 eura. Za sad toliko, a i vi ko želite možete ovdje sa moje lijeve strane kod Ramiza Šadića. Mu platiti. Da li Rambo, da li Rambo ili Zečo? Da vidimo sada. I Rambo i Zečo imaju svoje navijača. Ali vidjet ćemo čija će biti snaga, ja ću Armine Zahiću. Evo ga, evo ga! Ajmo Rambo! Bravo Marko! Evo, Kike, dobili smo pobjednika, kraj borbi. Bravo!